Povratnica u opštinu Visoko, 65-godišnja Nada Radulović, ubijena je u naselju Maurovići. Osumnjičeni za ubistvo je uhapšen. Radi se o Muameru Hodžiću, kojem je kantonalni sud u Zenici odredio jednomjesečni pritvor. Hodžić je priznao ubistvo Radulovićeve, kažu u tužilaštvu Zeničko-Dobojskog kantona, ali motiv ne otkrivaju. Lokalni, kantonalni i federalni zvaničnici ćute. Ni riječi osude okrutnog zločina, niti podrške malobrojnim uznemirenim srpskim povratnicima. Ugostila je poznanika ubicu u svom domu, a on joj na gostoprimstvo uzvratio ubistvom prema forenzičkim nalazima poslednjeg majskog dana. Više ubodnih rana nožem u predjelu grudnog koša i jedan u vrat, izdahnula je Nada odmah na mjestu zločina, a ubica odšetao među visočke visove. Tijelo je pronađeno tek 7 dana kasnije u sasušenoj lokvi krvi. Prve komšije u razruđenom zaseoku tvrde ništa sumnjivo nisu vidjele ni čule sve do dolaska policije. Ma nisam, kako ću primijet, nisam, ništa, stvarno nisam. I prije nego je Nada Smiraj pronašla na mjesnom pravoslavnom groblju, dokazi su policiju odveli do ubice. 47-godišnji visočanin Muamer Hodžić sve je priznao, zapriječena zatvorska kazna bude li po zakonu minimalno 10 godina. Osoba HM, rođen 1975. godine iz Visokog, lišena je slobode, nakon čega je u prisustvu branioca ispitano u svojstvu osumnjičenog. Priznao je izvršenje krivičnog djela. Roditelje i braću Nada je već ranije sahranila, potomstva nije imala. Preživjela je ratni pakao visočkih Srba, ali zavičaja i pradjedovskog grunta nije htjela da se odrekne. Imanje je obnovila i izdržala čak i neodrživi povratak. Povremeno je odlazila kod rodbine nakratko i opet se vraćala u rodne Mauroviće. Posljednji put, priča komšinica, prije godinu. Živjeli ovdje zajedno. Noda ku žena fina bila. Nemam, ne znam šta bi o njoj negativno rekla, ništa. Jeste pili kafu s obzirom da ste prve komšije? Ma kako da ne, sjedli po 2 sata. Zašto je onda visočki odmetnik počinio monstruozan zločin, istražni organi motiv ne otkrivaju. Dežurni medijski skretači pažnje već su se potrudili da podmetnu pečat, svaki drugi samo ne nacionalistički, jer nacionalizam prema njihovoj utopiji u tom entitetu ne stanuje. Visočki Srbi, malobrojni preostali, u strahu pred kamere ne žele. Raseljeni podsjećaju na ratnu Golgotu. Zoran Damjanović na ubistvo roditelja i vlastito strijeljanje koje je pukom srećom preživio i na, iako teško ranjen, višemjesečno utamničenje. I onda su nas takve prebacili u KP Dom Zenca. Tamo sam proveo sve do 31.10. Tamo sam zatekao možda 300-400 ljudi srpske nacionalnosti koji su bili isto tako privedeni, koji su tukli, izvodili noći, maltretirali. Bilo je svega. 20. juna Zoran i visočki Srbi obilježće pune 3 decenije stradanja svojih porodica i komšija. Da li je ubistvo Nade Radulović upozorenje da ni voštance ne bi trebalo da preslužuju na porodičnim grobljima? Odgovor ne nudi ni lokalna vlast. Od gradonačelnika SDA ovog Mirze Ganića do premijera federacije, velikodostojnika islamske zajednice vladnog i nevladnog sektora, baš niko nije osudio ubistvo dobre komšinice Nade, niti je bar verbalno malobrojnoj srpskoj zajednici podršku pružio. To je jedna konstanta u federaciji. Oni svaki zločin nad Srbima pokušavaju da što prije sakriju i da se što manje za to sazna i da se što manje o tome govori, jer oni imaju mantru još iz 90. godina da sve ono što se dešava podvedu pod incidente i da se to što prije zaboravi. A incidenti su prečesti, gotovo svakodnevni i nakon 3 decenije. Uništavaju se vjerski objekti, spomenici kulture, groblja, preostala srpska imanja kojih je sve manje. Ovo u Visokom ubijene Nade Radulović sada ostaje zaključano, da u korov zarasta povratnički i povrtlarski Nadin trud.